anche tu. Ma va, che non c'è più carta. Poi dopo la trago e vedo che non c'è più niente, e poi imprimerò. Che dentro se ne sta un po' di soletti di tuoi comuni. Čovjek koji nije žele da mu finje ništa što je ostao sa dijabetesom, zasme i zadučine neke stvarno velike poduhvate, kao što su 2010. godine učešće na aerobne na sračita, 2011. takođe, kada je učestvovao u perfekciji, koja je bila sastavljena od osoba sa dijabetesom, 2012. double Ironman Baku, Sloveniji, Svetljivu, kao i 2013. i 2014. Da, nažalost, 2014. morao je Jer si ti, ko zna kem, u meni
Benvenuto, arrivo in paquete da Provincia di Marco. Ajmo, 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 aj